Ministar obrane Austrije Claudia Tanner izjavila je da je davanjem dozvole Kijevu da gađa ciljeve na teritoriji Ruske federacije Zapad prešao crvenu liniju. Crvena linija je pređena, međutim srećna sam što je potom generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg razjasnio da NATO neće slati vojsku u Ukrajini, rekla je ona u intervju za list Press. Na pitanje da li bi Ukrajina trebalo da ima mogućnosti da na bilo koji način zaštiti Harkov od granatiranja sa teritorije Ruske federacije, Tanerova je rekla da Austrija kao neutralna zemlja nema pravo da tako nešto govori, prenosi Sputnik. Podsjetimo, američki državni sekretar Antony Blinken potvrdio je 31. maja da je predsjednik Joseph Biden dao saglasnost za napade na teritoriju Rusije američkim oružjem. Međutim, kako je Blinken rekao, reč je samo o napadima na ciljeve na ruskoj teritoriji koje se graniče sa Harkovskom oblašću. Oko 10 evropskih zemalja je odobrilo Ukrajini da izvodi napade njihovim oružjem na rusku teritoriju, među kojima su Velika Britanija, Francuska, Poljska, Švedska, Češka, Finska, Holandija i Baltičke države, Litvanija, Letonija i Estonija.